لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvali je muzišanom Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima i donosim salavat i salam na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu častnu porodicu, njegove ashabe i sve njegove iskrene sebenike do sudnjega dana. An Hudayfata radijallahu ta'ala anhu anin nabiji sallallahu alaihi wa sallam qal, والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. رواه الترمذي وقال حديث حسن. حذيفة رضي الله تعالى عنه برنسي وبرميسك صلى الله عليه وسلم دايركاو tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, velledi nefsi bijedi, letamurunne bil ma'rufi, veletanhavne anil munkar, ili ćete narađivati na dobro i odvraćati od zla, ili će Allah poslati na vas kaznu, a zatim ćete ga moliti, ali vam neće biti uslišana vaša molba, neće vam se odazvati. Hadis bilježe Tirmidhi i kaže da je hadis hasan. An-Nawawi rahimahullahu ta'ala ovaj hadis je spomenuo u poglavlju narađivanja na dobro i odvraćanje od zla. Hudayfa ibn al-Yaman radijallahu ta'ala anhu je ashab koji je često pitao o fitni, o iskušenjima, bojeći se da ne zapadne u nešto od toga. Pa je i ovaj hadis prenio Hudayfa radijallahu ta'ala anhu i njega je Tirmidhi zabilježio u poglavlju o fitni. والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر او ليوشكن الله ان ينزل عليكم عقابا ثم تدعونه فلا يستجيب لكم. Tako mi onoga u čijoj ruci moja duša. Ova zakletva od strane Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili njoj slična zakletva se nalazi u dosta haditha. U nekim hadithima Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem bi se zakleo tako mi onoga u čijoj je ruci Muhammedova duša. Spomenuo bi svoje ime, spomenuo bi ime Muhammed. Ili bi rekao tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša. Mi znamo da duše ljudske su u rukama uzvišenog Allaha dželle. Ko raspolaže ljudskim dušama? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah dželle šanuhu je stvorio čovjeka. On nas održava u životu, njemu ćemo se vratiti, pred njim ćemo račun polagati. Allah dželle šanuhu je taj koji oplemenjuje našu dušu. On je taj koji nam je naredio da svoju dušu oplemenimo bogobojaznošću, pokornošću i stvarima, dakle, kojima se duša oplemenjuje. Kad aflaha man zakkaha, uspio je onaj koji bude očistio, koji bude svoju dušu očistio. Wa kad khaba man dassaha, propao je onaj koji je onečistio. Zaista dušu treba čistiti, ali duša se čisti pokornošću uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Duša se čisti onim s čime je zadovoljan uzvišeni Allah dželle šanuhu. Duša se prlja grijesima, duša se prlja svim onim što je Allah tebareke ve ta'ala zabranio. Zbog toga moramo znati da je duša, dakle, u rukama uzvišenog Allaha dželle šanuhu. I zato Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se zaklinje dušom koju je Allah dželle šanuhu stvorio, a to je najčestitija duša, duša Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša. Ko je najodabraniji čovjek? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A kime se zaklinje ovdje? S čime se zaklinje? Zaklinje se onim koji je stvorio tu najplemenitiju dušu, a to je Allah tebareke ve taala. Ali spominje Rasul sallallahu alejhi ve sellem ovaj vid zakletve zbog nečega što slijedi. Dakle, ovdje se zaklinje Allahom tebareke ve taala. Wallazi nafsi biyadihi, tako mi onoga u čijim rukama je moja duša. A u čijim rukama? U rukama Allaha subhanahu wa ta'ala.
kaže la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar, naređivat ćete na dobro i odvraćati od zla, ili će Allah na vas poslati kaznu. Uslov: oni koji ne budu naređivali na dobro i ne budu odvraćali ljude od zla, bojati se da će im Allah dželešanu poslati kaznu, a kad ih kazna snađe, pa dignu ruke Allahu subhanahu wa ta'ala i budu ga molili da otkloni tu kaznu od njih, neće im biti uslišana dova. Neće im se Allah odazvati. Jer su izostavili veoma važan šart, veoma važan uslov. A taj uslov jeste naređivanje na dobro i odvraćanje od zla. Zato nije ispravna rečenica onih koji kažu: šta me briga za svijetom, neka radi ko šta hoće. U jednom kontekstu to je pohvalno, ali u drugom kontekstu to je pokuđeno što se govori. I prezredno, i ne smije se to govoriti. U kojem kontekstu je pohvalno da se govori? Pohvalno je da se ova rečenica kaže: neka radi ko šta hoće. Ali u kontekstu: min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, od lijepog islama čovjeka je da ostavi ono što ga se ne tiče. Kada se počne pričati, kada ljudi počnu neke stvari koje su vezane za njihov život, a ljudi ne griješe prema Allahu subhanahu wa ta'ala, onda ćemo mi kazati kad čovjek živi svoj život, jer pazite, nije učinio nikakav prijestup, nije ostavio ništa što je Allah naredio, izvršava svoje obaveze, kažemo mi: min husni islam il mar'i tarkuhu ma la ya'ni, od lijepog islama čovjeka je da ostavi ono što ga se ne tiče. Neka, mene ne zanima to šta on radi, jer ne griješi prema Allahu dželešanu. Međutim, čovjek ne izvršava svoje obaveze prema Allahu dželešanu. I čovjek krši šerijatske propise. Ne možemo mi doći kada šta nas briga za tim. Briga nas je, jer mi trebamo da mu naredimo dobro i da ga odvratimo od zla. Naravno, ispunjavajući one uslove o kojima smo mi do sad već govorili. Uslove naređivanja na dobro i odvraćanja od zla. Koje sve uslove čovjek treba da ispuni da bi mogao da naredi dobro i da odvrati od zla, i da procijeni situaciju i kada će to učiniti, način na koji će to učiniti, i da posjeduje znanje oko toga i da se upozna sa stanjem čovjeka itd. itd. Sve te uslove treba čovjek da ispuni da bi njegov govor bio djelotvoran i da bi mogao da uradi hajr. وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ, ili ćete naređivati na dobro i odvraćati od zla, ili će Allah dželešanu poslati na vas kaznu. Evo le jušikenne. Ovo eušeke jušiku u arapskom jeziku znači skoro da Allah pošalje kaznu. To je ono samo, eto, samo što se nije desilo. Eušeke jušiku u arapskom jeziku znači eto ono skoro da se nije desilo. To samo, samo što se nije desilo. Ako ljudi izostave naređivanje na dobro i odvraćanje od zla, bojati se da će uistinu kazna stići. To je ono, kaže, nadvila se kazna, nadvilo se nešto. Toliko se naoblačilo, grmi, smrklo se, samo, kaže, kiša što nije pala. E to je to. Samo što se nije desila ta kazna od Allaha dželešanu onome ko zapostavi naređivanje na dobro i odvraćanje od zla. Ali naravno govorimo ovdje da je potrebno one uslove koje smo mi, o kojima smo mi govorili, da se ispuni, da bi čovjek naredio na dobro na ispravan način, da bi odvratio čovjeka od zla na ispravan način i da bi to naređivanje na dobro i odvraćanje od zla uistinu bila pokornost uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Dešava se i jedna druga stvar. Ponekad su ljudi toliko iskreni i željni da drugi ljudi urade dobro, nekad ne poznavajući neke šarijatske propise, ne obraćajući toliko pažnju na ono što govori, kad govori, način na koji govori, ne obraćajući pažnju na to, budu nekad previše direktni i kažu neke riječi koje u datom trenutku neke ljude malo udalje od vjere, neke ljude otjeraju, ali ima ljudi koje te riječi potaknu pa se ljudi vrate Allahu subhanahu wa ta'ala. Navest ću primjer mladića koji je sticajem okolnosti u jednom od svojih obraćanja dotičnoj osobi rekao je slične stvari. Naravno, nije upotrijebio način na koji je to trebao učiniti. Znači, nije uradio ono što je trebao da ispuni prije tih riječi. Ali efekat njegove iskrenosti je došao do izražaja. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala na onu iskrenost i dobronamjernost čovjekovu
da to urodi plodom. Znači, zato je važno da čovjek bude iskren u svemu tome. Pa nekad i kad izostanu neki od ovih uslova, Allah subhanahu wa ta'ala na onu baš pravu iskrenost, čovjeku da veričat auto. Pa da te riječi dođu i dobro do čovjeka. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala dao da su njegove riječi ostavile velikog uticaja na dotičnu osobu koja je o tome počela da razmišlja, je bio je sebe to da svoj život u potpunosti promijeni na bolje. Ovo je samo pokazatelj da nekada u nedostatku nekih od ovih šartova, baš u potpunom smislu, ne znači da se neće postići davetski efekt. Naravno, mi govorimo da se ovi šartovi trebaju ispuniti i mora se o njima voditi računa kako bismo što više znanja sticali, kako bismo ispunili što bolje te uslove i kako bi efekt od toga bio što bolji. Ali u prvom mjestu moramo znati da pri svemu tome moramo biti iskreni. Da želimo ljudima dobro. Da ni u kom slučaju ne želimo se uzdizati nad ljudima. Da ih ne želimo poniziti. Da ih ne želimo omalovažiti. Da ih ne želimo kazati da smo mi bolji od njih. Da jednostavno imamo namjeru i želju. I da nam je jedini cilj da to njemu bude od koristi. Kada tako budemo pristupali, onda će efekat od naših riječi biti kudi kamo veći. To je smisao naređivanja na dobro i odvraćanje od zla. Znači, ne da mi se uzdižemo nad ljudima, da mi kažemo kako smo mi pametni, kako mi imamo više znanja, kako smo mi u boljoj poziciji, kako smo. Ne, nego nam je cilj kada vidimo da je čovjek pogriješio nešto, da mu pomognemo da popravi svoju pogrešku. Ako nešto nije ispunio, da ga podučimo tome, da mu pokušamo to dostaviti, a ne da iziđemo pred masu, da ga osramotimo, da kažemo njemu nešto ružno, loše i tome slično. Dakle, veoma važna stvar. Ovo su veoma važne stvari. Zamislite ljekara koji bi recimo pacijentu došao i kazao, slušaj, ti stvarno imaš problem. Pa šta je problem? Ne znam, ima problem sa slijepim crijevom. Znaš ti, slijepo crijevo je ovako, pa dođe do tog veka, se to počne komplicirati, to počne da boli ovdje, pa to ovako, pa ljudi na vrijeme ne reaguju, pa ako reaguju, pa ako se desi infekcija, ako se desi ovo, pa ako se operativni zahvat ispravno uradi, pa ako se ne uradi, pa znaš ti, mi smo to učili na fakultetu, pa dolazio nama jedan docent doktor nam pričao o tome, jedan primarius se nam je dolazio, pa dolazio nam je, ona je pričao o tome, o tome sam ja mnogo čitao, pacijent čeka operaciju, treba konkretna stvar, ne treba sad ta priča, to je. A on njemu želi kazati da je on pametniji od njega potom pitan. Ispravno će postupiti onaj ljekar koji će doći kazati u ovoj situaciji je najvažnije da se operativni zahvat što brže uradi da ne bi bilo nekih negativnih posljedica. Uradi operativni zahvat, gotovo, on je njemu sve rekao što zna, što ne zna. Ali je pacijent spašen, a ovaj mu se napričao, dok je njemu sve ispričao i pacijent podlegao. Mi, u našim riječima, moramo misliti o čovjeku kome govorimo, a ne o sebi. Pazite, moramo misliti o čovjeku kome govorimo, a ne o sebi. Veoma važno, kada bi došao neki beduin, došao je beduin u džamiju poslanika alejhi salatu vesselam i počeo da obavlja nuždu u mesdžidu. Hadis koji nam je poznat i predaja koja se često spominje. Ashab radijallahu ta'ala anhum se reagovali. Htjeli ga spriječiti u tome. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam da'uh, pustite ga. Čovjek obavlja malu nuždu u mesdžidu Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. Zamislite prizor. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pustite ga. Štetno je po ljudsko zdravlje da se prekida mokrenje tako. I druga stvar. Ovaj čovjek što to radi, on ništa ne zna o tome. Poslanik alejhi salatu vesselam misli o njegovom osjećaju. Kako će se on osjećati ako ljudi tako na njega napadnu? Ashab se radio, je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže pustite ga. Kad je završio, njima je rekao prospite jednu kofu vode na to mjesto gdje je on obavio nuždu. Očistite to mjesto. Znate, nije mjesto bio ovako prostrt kao što je kod nas. Nego to je bila samo prašina. I na mjesto gdje je prašina na zemlju prospemo kofu vode i gotovo to mjesto se očistilo.
Njima je rekao, prospite na to mjesto, kofu vode, da se očisti mjesto. A njega je poslanik, alejhiselam, zna beduin. Čovjek neznalica, ne zna čovjek ništa onda. Njega je zovno i kazao mu, zašto se mesjidi pravi? Jesu li mesjidi namijenjeni za to ili su za nešto drugo? Mesjidi su namijenjeni za spominjanje Allaha dželešanu, za obavljanje namaza. Nisu namijenjeni za obavljanje nužde. Šta on kaže? Allahumma rahmi wa Muhammeda. Allahu moj, smiluj se meni Muhammed. I ne moj se smiluj, više nikom se nas dvojici. Što? Oni bili tijesni prema njemu. A on sad tijesan u svojoj dori. Jer su ga njihove reakcije malo uzdrmale. I čim se povijedilo ono u njemu, na njegov osjećaj, on je pokazao svoju ljubaznost prema onom koji je bio prema njemu široko gledan. Pazite, to su samo trenuci bili. To se sve desilo vrlo brzo. Vrlo brzo se to desilo. Kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ponovo pokušava njegova prsa raširiti. Kaže, nemoj sužavati ono što je tako široko. Zašto sužavaš Allahovu milost, kad se Allah može smilovati svima bez ikakvih posljedica po nekom drugom? Iz ovog primjera uvijek iznova moramo nešto naučiti. Jer ovaj primjer je uistinu primjer koji je nužno često spominjati. Jer u njemu se kriju brojne pouke. Pazite, treba se čovjek smiriti. I druga stvar, treba razumjeti stanje čovjeka kome govori. Poslanik alejhi salatu vesselam je znao da je on beduin, da ništa ne zna. Ja on došao negdje iz pustinje, ne zna čovjek. Jedne prilike šejh nam je jedan pričao držeći na predavanje, kaže, došao mi je, kaže, jedan beduin. I kaže, pita on mene, kako ja trebam podijeliti zekat? Kako ću ja, imam to i to, kako ću ja podijeliti zekat? Kaže, vidiš, prema hanefijskoj pravnoj školi treba uraditi to, prema hanbelijska pravna škola, nekim činjaci smatruju, treba ovako, treba. Kaže, on sluša, kaže, šta ja pričam, isto mi će kaže, dobro sve to. Gdje ti me reći šta ja trebam uraditi? Ne trebaš mi to pojašnjavati. On traži konkretno rješenje, njemu ne trebaju mišljenja učenjaka. Jer on to ne može razlučiti. I on kaže, ti meni reci šta ja trebam uraditi, ja ću to uraditi. I zaista, ovo čovjek mora dobro znati. Imate ljude kojima morate tačno reći šta treba uraditi. Ne možeš mu ostaviti prostor da vidi. Ne možeš mu ostaviti prostor da on treba donijeti odluku. Nego mu tačno trebaš kazati, ovako i ovako uradi. Ako mu kažeš, on će biti pokoran Allah dželešanu. Ako mu kažeš, jedni učenjaci kažu ovako, a drugi kažu onako, on neće donijeti odluku. On opet ne zna šta će uraditi. Isto da mu ništa nisi rekao. Ovo je samo pokazatelj koliko čovjek mora znati stanje ljudi. I zato svi oni koji misle da je lahko fetvu izdati, grdno se varaju. Jer kad čovjek dođe, treba mu reći šta treba uraditi. A to je ekstremno težak posao. Ekstremno težak posao. Tome u prilog ide i slučaj imama Malika rahimahullahu ta'ala i onog čovjeka što ga je došao kao izaslanik svoga naroda pitati za 40 pitanja. 40 mesela. Zamislite, samo na 4 mu dao odgovor, a na 36 mu nije dao odgovor. Kaže, o imam, mene moj narod poslao tebi. Kaže, šta ću kazati ja svome narodu? Kaže, reci im da imam Malik ne zna. Vratim se i recim tu. Imam Malik ne zna. Zamislite, zar mi mislimo da imam Malik rahmetullah ta'ala, da ih nije imao nikakvih saznanja o tim pitanjima, da nije znao neke detalje. Nisu pojašnjeno kakva su pitanja bila. Da li je trebao fetve izdavati? Koliko mu je trebalo još dodatnih podpitanja šta bi trebao da čovjek uradi? Kad vam dođe neko i kaže vam, da li je dozvoljeno danas jesti sir taj i taj? Prvo, sir je dozvoljeno jesti. Jest, kaže, ali u ovom siru ima svinjski masnoći. Još neko kupo pitanja. Otkud ti ta spoznaja? Meni rekao prijatelj. A ko je njemu rekao? A njemu je rekao taj. A njemu je rekao čovjek koji radi u tvornici. A gdje se nalazi tvornica? A ko radi u tvornici? A je li to potvrđeno da se stavlja ili ne stavlja? Je li
šta se još stavlja u to, jel se to prerađuje, ne prerađuje se, još 25 pitanja, još 50 pitanja da bi se mogao dati odgovor na to. I kaže, kako ne možeš dati odgovor na to, jel to dozvoljeno ili nije? Jer treba još 50 pitanja da odgovorim na njih da bi se mogao donijeti odgovor na neko pitanje. Vazite, zato je jako teško u islamu davati odgovor. Zato je jako teško davati odgovore na ovako pitanje. Jer kad vam čovjek postavi pitanje, vjerujte, u rijetko kom slučaju da ne morate postaviti još 3, 4, 5, 6 pod pitanja da biste uopće mogli formirati stav, odnosno da imate potpunu sliku o stanju, odnosno o tom pitanju koje vam čovjek postavi. Nije to uvijek, jel dozvoljeno u namazu, pored fatihe, proučiti dvije različite sure. Nego čovjek dolazi sa praktičnom stvari i pita vas šta da uradim u takvoj situaciji. Na primjer, kaže čovjek, kradim na primjer u hitnoj službi. Pred samom džumu, 5 minuta do 12 sati, dobijemo poziv saobraćajne nesreće na tome to mjesto. Ljudi su ugroženi, životno ugroženi. Mogu ja ostaviti nekog svog kolegu da ode, ali u slučaju da on ne ispuni svoje obaveze, nije dobar vozač ili možda nije kvalifikovan da to obavi. Ljudski životi su u pitanju, šta da obavim, da li dobijem da klanjam namaz ili da... Šta da obavim u takvoj situaciji? Pazite, je li adekvatna osoba koju ostaviš kao zamjenu, adekvatna osoba koja će odgovoriti tom pozivu, je li ljudski život ugrožen ili nije? Kad počnete to sad pitat, kad počnete to obrazlagat, vidite koliko je to komplikovano uopće dati odgovor na takvo pitanje. Odnosno, kažem komplikovano, naravno, postoje odgovori za ta pitanja, ali je potrebno iznaći još nekoliko odgovora, odnosno napod pitanja koja su vezana za dotično pitanje, da bismo imali cijelu sliku o tome. Zato imam Malik rahimahullahu ta'ala rekao za 36 pitanja, ne znam. Kaže, šta će reći svome narodu? Kaže, recimo da imam Malik, ne znam. Pa ste, naša vjera je izuzetno teška, kažemo teška, jer na izdavanje fetvi se ne odlučuje mnogo ljudi. Pa ste, izdavanje fetvi nije ni malo jednostavan posao. I zaista, zato su, kogod imalo bolje se upozna sa šarijatskim propisima, zna zašto bi Omer radijallahu ta'ala recimo sazvao učesnike bedra da ih pita za nešto. Pa su znali ovi iz čitav krug, nek odgovori onaj, dok se ne vrati ponovo na prvog. Kogod imalo se bolje upozna sa propisima vjere, čovjek samo shvati koliko je u našoj vjeri zaista teško i kolika je odgovornost da čovjek da šerijatsko pravno rješenje po nekom pitanju. O tome slobodno i serbes govore u najvećem broju slučajeva ljudi koji su neznalice u vjeri. Oni najlakše o tom pričaju. A svi ljudi koji su o tome dobro učeni, vjerujte, jedne prilike sam nazvao šejha jednog u Meku da ga pitam, pitanje jedno, spor u braku u jednoj bračnoj zajednici. I nazvao sam jednog šeha u Meku i počeo sam objašnjavati, pazite, doktor fikha i predaje na Ummul Qura, dakle na univerzitetu Ummul Qura u Meku, gdje je magistrirao naš brat Osman Smajlović. I nazvao sam ga i pokušao mu objasniti pitanje o čemu se radi da bi dao odgovor. Kaže on meni, govorim, znači, on je doktor u fiku, doktor fika, i zaista učenjak, alim. Ja mu pojašnjavam spor između supružnika da mi da odgovor. Kaže on meni, ehl habib, evo tebi broj od tog i tog šeha, kaže, pa nazovi njega i njemu pojasni, kaže, mi ti da odgovor. Ja zapišem broj, pa nazovem mog drugog šeha. Ja sam nazvao čovjeka kome vjerujem toliko zato što je prva stvar osvjedočeno da je učenja. Sad kad bismo mi ovdje počeli pričati o tom sporu,
To je spor u kome postoji neki neslaganje među supružnicima i treba da nije pravno rješenje oko toga. Kaže, šta treba raditi? I sami mi svi nekako, od njega šta treba, neki šta treba, žen pripada ovom, mužu pripada ovom, i, eto, to je to. Šta to ima? Ne je to ništa komplikovano. Ja sam čovjek počeo reći, kaže, evo ti broj od šeha, kaže, nazovi njega. Ja uzmem broj od ovog drugog šeha, nazovim njega. Pojasni mi detalje, ispituje, ja ispituje, pod pitanja. Dok da neke smjernice, natuknice da šta treba uraditi, dok mi da dva, tri rješenja sitna u kome, kako da se postupi u toj situaciji da se dođe do rješenja. Subhanallah, onda čovjek vidi koliko je, koliko su važni odgovori šerijatu i koliko su teški. Pazite, kada ljudi koji su toliko učeni za stvari koje su došle među supružnicima do spora, nagleda sad, optužili supružnici jedno drugo oko nečega. Sve čovjek rekao, pa te šta je to? E, to ćemo mi sad lako riješiti. Nema lako, šerijatu to nije lako rješavati. Pa to ćeš nazoveš pouzdanog čovjeka i on tebi kaže tako. Recimo šeha ibn Sulejman rahmetullah ta'ala alejhi je znao po nekim pitanjima kazat, kaže, hatta al-an nam je tebejeni. Kaže, još uvijek, da nije mi ta mesela, nije u potpunosti. Nije mi legla još. Subhanallah, znači ljudi koji su učeni, jedne prilike, kad sam bio druga godina fakulteta, pa nam je profesor jedan iz Arkideta, pojašnjavao nam je propise vezane za Allahovu Dželešanu i mene, njegova svojstva. I jedan od studenata postavi mu jedno pod pitanje. A komentarisao je knjigu od šeha ibn Temina, rahmetullahi ta'ala, alejhi rahmetu vasija. Al-Hawaidul Matla. I kaže profesor, kaže, ne mogu vam dati odgovor na ovo pitanje. Moram nazvat, kaže šeha, moram nazvat šeha ibn Temina, kaže, nazvat ću ga, ako Bog da porazgovarat ću s njim, kaže, pa ću vam tek onda, kaže, dati odgovor na to pitanje. Govorim vam u kakvim krugovima i kod kakvih ljudi dođete i pitate stvari koje ljudima ovamo izgledaju toliko jednostavne, ali je to izuzetno teško u našoj vjeri. Šeha Tuhoza, hafizahullahu ta'ala, autor knjige Zijadatul Imani wa Nuqsani, njegov babo je šeha Abdul Mahsin Abad, veliki muhaddis, i dugo godina je držao katedru haditha u džami Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. Jedne prilike, između ostalog, postavio sam mu jedno pitanje, naravno doktoru akidetu, i postavljam pitanje vezano za neke stvari za akideta. I kažem, Allah kaže, ne znam kada odgovor na to pitanje. Ali kaže, pitat ću moga babu, pa ću ti ako Bog da dati odgovor na to pitanje. I poslije, možda neke 70, 10 dana, 15, ne sjećam se tačno koliko je, sretnim pa je u universitetu, kaže, dođi ovamo, kaže, onaj, pitao sam babu i moj babo je rekao da to treba ovako, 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 ovako. Ovo sve naravno navodim s ciljem da se naučimo odnositi prema šarijatskim tekstovima, da se naučimo odnositi prema našoj vjeri, jer ovo je ozbiljan odnos prema našoj vjeri. Ovako znamo da robujemo našem gospodaru na ispravan način. Jer ukoliko je to zasnovano, kira kada, nešto se sitno pročita, pa se čovjek toliko osmijeni da te stvari počne tumačiti na svoj način i da to tako servesi ne govori u svojoj vjeri, vjerujte da je to prevelika hrabrost i pitam se jednoga dana da čovjek postane svjestan svoga stanja, kako će se nositi s posljedicama onoga što je pričao. Jer jednoga dana kada čovjek shvati da se tako ne smije pričati o vjeri, kako će se onda nositi s posljedicama onoga što je pričao kad je bio previše smio u vjeru pa je pričao onako šta mu god padne na pamet. Vodite računa i čuvajte svoj jezik, naređujte na dobro, ali prvo naučite šta je dobro. Zabranjujte zlo, odvraćajte ljude od zla, ali vodite računa da ne odvraćate ljude od dobra. Odvraćajte ljude od stvari koje je naš gospodar zabranio. Naređujte im da rade stvari koje je naš gospodar naredio da se radi. To je ispravan put. I kada to budemo radili, bit ćemo inša Allahu ta'ala sačuvani Allahove i Dželešanu kazne. I bit će nam uslišane naše dove koje upućujemo našem gospodaru.
Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam bijeli naše oprosti, da nas učesti na pravom putu, nastavim džennetu sa poslanicima, šehidima, iskrenim dobrim ljudima. Wa ahir da alana, in alhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi kašan ila ilaha ila Halavten, zaboravio sam spomenuti jedan hadith, a smatram ga ekstremno važnim u ovom kontekstu. Halavten, samo kratko još. Kod naređivanja na dobro i odvraćanje od zla, desi se da čovjek izazvan lošim postupkom nekog čovjeka sebe stavi u poziciju, ja sam bolji od njega, pa ga počne malo ponižavati i počne se prema njemu nekorektno odnositi. Pa zna i reći previše teške riječi. Naime, jedan čovjek je rekao Wallahi la yagfirullahu li fulan. Rekao je, tako mi Allaha, Allah neće oprostiti tom čovjeku. Rekao je zato što je on mislio da je taj grijeh toliko veliki da ga Allah ne može oprostiti. I možda je čovjek ponavljao određeni grijeh. I rekao je, tako mi Allaha, neće Allah oprostiti tom čovjeku. Pa je rekao uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u hadithu, dakle koga bilježi muslim u svome sahihu, Men dhe ladhi yata'alla alayya Allah agfira li fulan. Ko je taj ko se uzdiže nadamno i ko kaže da ja neću oprostiti tome čovjeku? Ko je taj? Ko to smije reći da ja neću oprostiti tome? وَقَدْ غَفَرْتُ لَهُ وَأَبْطَلْتُ عَمَلَكَ Kaže, njemu sam oprostio, a tvoja djela sam uništio. Pazite, Allah oprostio onome koji je grijeh činio, a ovaj što je pokoran i što ga je odvraćao, njegova djela Allah uništio. Šta su riječi? Šta je uzdizanje? Šta je sebe smatranje? Bolji. Ja sam bolji od njega. I kad vidite čovjeka da griješi, nastojte da mu priđete sa željom da ga podstaknete na pokornost i da ga odvratite od loših djela. Ne da ga osramotite, da ga ponizite. Nemojte nikad prilaziti čovjeku s ciljem da ga osramotite i ponizite. Nikad. Pa i nevjerniku kada prilazite, priđite mu s namjerom da Allah otvori njegovo srce. Jer vi ne znate čije će srce Allah otvoriti. Ne znam jeste li informisani, jeste li čuli, jeste li... Prije par dana jedan fudbaler iz Nürnberga u Njemačkoj primio islam. Drugoligaš, imaju slike u džami, klanja namaz. Govorio, čist sam se srdio, ljutio sam se. Nisam nalazio nikakav mir u životu. Dok se nije upoznao sa islamom i počeo je da klanja namaz i porodica njegova prihvatili su, hvala Allah subhanahu wa ta'ala, njegovo primanje islama i zadovoljni su da on ostane na vjeri koju je on odlučio da prihvati. Allah subhanahu wa ta'ala otvara ljudska srca. Su ljudi koji su rođeni kao kršćani pa su primili islam. Allah subhanahu wa ta'ala otvara ljudska srca. I kada vidimo ljude da griješe, nastojimo im prići, nastojimo im uputiti toplu riječ, možda Allah otvori njihova srca. Mi ne znamo čije će srce kad biti otvoreno. Znate da su najveći neprijatelji Allahovog poslanika, ali sada sam za vrijeme njegovog života zna primiti islam. Mi ne znamo ko će danas primiti, a ko sutra. Ljudi koje danas možda prezirimo, sutra će biti takako dobri muslimani. Ljudi koji danas se bore protiv Allaha i njegovog poslanika, ali sutra će biti izuzetno dobri muslimani. Znate Hind koja je skrnavila tijelo Hamze radi Allah ta'ala, primila islam. Znate Vahši koji je ubio Hamzu, primio islam. Ubio je kasnije Musejl ibn al-Kedzab. Ubio je i čovjeka koji se pozivao da je poslanik nakon smrti Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Vidimo, dakle, da ljudi jednoga dana se bore na pogrešnoj strani, drugog dan prime islam. I kad vidimo čovjeka da je uporan u griješenju, ne znamo kad će Allah otvoriti njegovo srce. Ne znamo, možda će Allah otvoriti nečije srce na samrti. Nakon 20 godina, pa imate neke ljude, sad ih vidite, ne klanjaju namaz, ne pridržavaju se ničega. Možda će za 20 godina primiti islam. Uvijek spominjem Sufjana, radijallahu ta'ala anhu. Znate da Sufjan, pametan čovjek. Poslanik alejhi salatu vesselam ga poziva, otkad je počela objava dolaziti.
vodio karavanu koja je išla, zbog koje je došla do bitke na Bedru. Pa čitavo to vrijeme, kad je bilo oslobođenje Mekke, poslanik alejhi salatu vesselam opet misli na Sufjana. Opet misli o njemu. I kaže, ko uđe u tu i tu kuću bit će spašan, ko uđe u tu i tu kuću bit će sačuvan, bit će pošteđan. Kaže, ko uđe u Sufjanovu kuću, i on će biti pošteđan. Opet mu ukazuje poštovanje. Želi Ebu Sufjana kao muslimana. I on tada prima islam. Subhanallah. Ne bojmo se mi lično obračunavati s ljudima. Nije to naša uloga. Nema naših ličnih interesa. Imamo samo jedan interes. A to je da se ljudi prihvate vjeru. To je naš jedini interes. Nema naših ličnih interesa. Nisam lične interesa tu ganjam, a nije, ja, meni se neko ne sviđa, pa nek propadi. Da, ne znam, ja juče si naučinio, krao, opu, ovako, onakav, šta me briga? Ne, Allah subhanahu wa ta'ala će možda oprostiti. Ako se pokaja, Allah će mu oprostiti. Nastoj da ublažiš njegovo stanje, nastoj da ga pozoveš da se pokaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mi ne znamo kome će Allah oprostiti. I molimo Allaha dželešanu samo da nas učvrsti u pokornosti i da nas usmrti kao muslimane. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, rabbi svome gospodare sve dok ti smrt ne dođe. Da vas Allah dželešanu nagrada.